Svečanim uručenjem građevinske dozvole ozvaničen je početak izgradnje sistema za upravljanje otpadom za 6 opština Severa Vojvodine i grad Suboticu, za šta je Evropska unija opredelila više od 20 miliona evra. U okviru projekta Nasleđe pod lupom, Subotica je domaćin seminara posvećenog restauraciji i konzervaciji sinagoge. Subotica bi do kraja godine trebalo da dobije omladinski centar, čim grad i fizički preuzme dom vojske, sredstvima Ministarstva omladine i sporta biće finansirano osnivanje ovog centra. Teroristički napadi u Parizu prema rečima subotičkih turističkih radnika odrazili su se na prodaju jesenjih i novogodišnjih aranžmana, koji uključuju posetu evropskim prestonicama. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite Infoblog i u Eko televizije. Svečanim uručenjem građevinske dozvole ozvaničen je početak izgradnje sistema za upravljanje otpadom za 6 opština Severa Vojvodine i grad Suboticu, za šta je Evropska unija opredelila više od 20 miliona evra. Krajem januara deponija treba da bude završena, a do tada i građani ovog regiona i komunalna preduzeća treba da promene svest o odlaganju otpada, odnosno promene sistema njegovog upravljanja. Učesnici današnje svečanosti očekuju da će realizacija ovog projekta, koja je podrazumevala dobru saradnju institucija gradova, pokrajine, Republike i Evropske unije, predstavljati primer za sve ostale gradove i opštine u Subotici. Svečanosti je prisustvovala i ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković, koja je izgradnju deponije ocenila kao izuzetno važan projekat za više od 260.000 stanovnika ovog dela Srbije. Ona je podsjetila da je ceo projekat izgradnje deponije vredan 24 miliona evra, od čega je najveći deo obezbeđen iz bespovratnih sredstava Evropske unije, 20 miliona evra. Ona je pohvalila posvećenost i napore svih činilaca uključenih u realizaciju projekta i izrazila nadu da će on biti i završen u zadatom roku, a to je kraj januara 2017. godine. Važno je da ovaj projekat nastavi da se realizuje, važno je da se poštuju rokovi i da svi akteri u ovom projektu prosto poštuju ono što je dogovoreno, jer je to u interesu građana ovog dela Srbije i naravno u interesu zaštite životne sredine cele Republike Srbije. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport ocenio je da će realizacijom ovog projekta sav otpad koji se sada odlaže na nelegalnim deponijama biti prerađivan, zbog čega će građani imati čisti vazduh, poljoprivredno zemljište i podzemne vode. Naglasio je također da je ovo jedan od najvećih projekata koje Evropska unija finansira u Srbiji, te da to predstavlja deo napora u usklađivanju naše zemlje sa evropskim standardima. Ovo je jedan od najvećih projekata koje Evropske unije u ovom trenutku finansira u Srbiji i može da bude uzor takođe u ovoj oblasti za druge gradove i opštine širom Srbije. Gradonačelnik Subotice Jene Maglaj ocenio je da se posle dugog niza godina počinje rešavati pitanja upravljanje otpadom i dodao da predstoji mnogo posla na reorganizaciji komunalnog sistema upravljanja otpadom, ali da je istovremeno i pred građanima veliki izazov u promeni navika. Moram da vam kažem da je ovo jedan ogroman projekat koji će potpuno promeniti svest i način sakupljanja, odvođenja, selektiranja i upravljanja s otpadom na teritoriji grada Subotice i okolnih lokalnih samouprava. S druge strane, moram reći da je ovo samo prvi korak u rešavanju ovog ogromnog problema koji imamo na našoj teritoriji i imaju na teritoriji sve lokalne samouprave vezano za upravljanje s otpadom, sa sanacijom svojih deponija ili svojih smetlišta i sa sanacijom svojih gradskih deponija. Sve potrebne dozvole za početak gradnje deponije izdao je pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine, a resorni sekretar Slobodan Puzović smatra da će realizacija ovog projekta biti primer i za sve ostale gradove u Srbiji. I kao primer da najzad otpad iz sfere problema, iz sfere negativnog uticaja na životnu sredinu prevedemo u sferu
potencijala za razvoj lokalnih zajednica kroz otvaranje novih zelenih radnih mesta, kroz korištenje otpada kao potencijalne nove sirovine za proizvodnju, kroz korištenje otpada kao potencijalnog energenta. Regionalna deponija za grad Suboticu i opštine Senta, Kanjiža, Novi Kneževac, Čoka, Bačka Topola i Mali Iđoš gradi se u naselju Bikovo, a rok za završetak radova je kraj januara 2017. A u okviru projekta Nasleđe pod lupom, Subotica je domaćin seminara posvećenog restauraciji i konzervaciji sinagoge. Seminar i četvorodnevna radionica u organizaciji Udruženja građana Evropa Nostra Srbija, grada Subotica, Građevinskog fakulteta i Međuopštinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture okupila je stručnjake iz naše zemlje i regiona, ali i studente sa ciljem razmene iskustava i donošenja najboljih rešenja za nastavak konzervacije ovog istorijski i kulturnog vrednog objekta. Projekat Nasleđe pod lupom predstavlja nastavak prošlogodišnje međunarodne stručne posete Subotičkoj sinagogi u okviru programa 7 najugroženijih, koje vode organizacije Evropa Nostra i Evropska investiciona banka, kako bi pomogle zaštitu izuzetnih spomenika kulture širom Evrope. Dakle, mi kao Evropa Nostra Srbija smo deo mnogo veće mreže evropske, najveće evropske mreže udruženja građana koji se bave kulturnim nasleđem. I tad tom prilikom prošlog oktobra je bila međunarodna misija u sinagogi da vidi na koji način može da se pomogne u stvari daljoj restauraciji samog objekta. Tako da smo odatle došli na ideju zajedno sa gradom, zajedno sa Građevinskim fakultetom i Međuopštinskim institutom, Međuopštinskim zavodom za zaštitu spomenika kulture, da u stvari postoji potreba za razmenom iskustava između stručnjaka, međunarodnih i naših lokalnih, ali da postoji potreba da se mladi stručnjaci edukuju na licu mesta. Posle jednodnevnog seminara namenjenog stručnjacima u ovoj oblasti, u Gradskom muzeju održana je radionica koja je okupila studente iz naše zemlje, Grčke, Makedonije, Albanije, Bugarske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Radionica ima dvostruki cilj da polaznicima pruži kako teorijsku edukaciju, tako i edukaciju kroz analitički rad na spomeniku o osnovnim standardima konzervacije, o osnovama snimanja, tehničkoj proceni nosivosti elemenata i neinvazivnim metodama procene nosivosti istorijskih struktura. Među uglednim predavačima je i restaurator Nihat Čengić, koji već godinama živi i radi u Italiji. Koji misle da mogu rekonstruisati nešto što je rađeno prije 100 godina su u stvari blesavi, ne znam da li su svjesni. Znate, kada vi stalno idete s time, srušimo pa ćemo izgraditi još originalnije, još starije nego što je bilo, jel? Ili ćemo ovo da promijenimo tako da će original samo da ostane srce zida, a mi ćemo ga obojiti novom bojom iznutra, staviti mu sve novo svana, pa kao to je isti objekat kao što je nekad bio. Nije paradigma restauracije, konzervacije vratiti objekat u novo stanje. Objekat nakon jedne restauracije treba da izgleda kao da nikada nije rađen, nego da je samo od čitavog svog bitisanja bio i dobro održavan. Projekat vodi Udruženje građana Evropa Nostra Srbije u partnerstvu sa Republičkim zavodom za zaštitu spomenika kulture, gradom Subotica, Međuopštinskim zavodom za zaštitu spomenika kulture, Građevinskim fakultetom, Gradskim muzejem i organizacijom Kulturno nasleđe bez granica. Realizaciju projekta je podržala fondacija Hedley Trust iz Velike Britanije. Zakon o ozakonjenju bespravnih objekata koji je pre dva dana usvojen u Skupštini omogućit će jeftiniju i jednostavniju legalizaciju, a stručnjaci kažu da se taj zakon razlikuje od prethodnih po tome što će država sprovoditi taj proces. Mislim da je ovaj zakon koji je Skupština usvojila 20. novembra daleko ispred ranijih rešenja zato što se radi o javnom interesu jer je država legalizaciju postavila kao pitanje od javnog interesa, samim tim pitanje naknade za uređenje zemljišta postaje relevantno. Rekao je predsjednik upravnog odbora klastera nekretnina Nenad Đorđević. On je kazao Tanjugu da je to ranije bio problem, pa je Ustavni sud u više navrata utvrđivao da se zbog umanjene naknade kod legalizacije građani stavljaju u nepovoljniji položaj oni koji su gradili po zakonu. Kako navodi, država je tako priznala da je nelegalna gradnja njena krivica i što je i logično, odrekla se naknade za uređenja, odnosno
preuzela troškove izgradnje infrastrukture u područjima gde je nelegalno građeno. Jer da je država htela da spreči nelegalnu gradnju, ona bi te objekte rušila blagovremeno, ne bi dozvolila da se desi ovo što sada imamo, rekao je Đorđević. Đorđević, koji je i stručnjak za nekretnine, ističe da ozakonjenje predviđa jako male troškove i tehničku dokumentaciju koja je manjeg obima nego ranije. Sada objekat neće legalizovati samo onaj ko stvarno ne želi, čiji je objekat izgrađen u zonama gde zakon ne dozvoljava legalizaciju, rekao je Đorđević. Mislimo da je dobro da se jednom preseče i da više nema nelegalnih objekata. Bila je dobra ideja i pre 20 godina kada je donet prvi zakon, ali su rešenja zakonska bila loša zato što su, kako kaže, od nelegalnih graditelja imali očekivanja da ispune skoro sve uslove kao i oni koji su gradili legalno. Subotica bi do kraja godine trebala da dobije omladinski centar. Prema najavama člana gradskog veća zaduženog za sport, omladinu i turizam Vjekoslava Ostrogonca, čim grad i fizički preuzme dom vojske, sredstvima Ministarstva omladine i sporta biće finansirano osnivanje ovog centra u koji će se useliti kancelarija za mlade, dok će sami mladi dobiti prostor za druženje, edukaciju i stvaralaštvo. To bi bio jedan centar gde bi se mladi ljudi okupljali, gde bi moglo da se sprovodi neformalno njihovo obrazovanje, gde bi svi programi koji se tiču njih mogli da se provedu i gde bi oni svoje kvalitetno slobodno vreme mogu da se provedu. Znači, od kreiranja i završetaka od određenih nekih projekata do slobodnog vremena, do nekih sportskih aktivnosti koje bi bile tamo. U tom nekom smislu i kancelarija za mlade bi se preselila i to bi bio jedan kutak gde bi sve organizacije koje se bave mladima i omladinske organizacije imale svoj prostor gde bi boravile i sprovodile svoje programe. Direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Milan Božović izjavio je da će uskoro biti izmenjena uredba kojom će biti snižene cene raznih prepravki vozila kao i naknadnog zatamnjivanja stakla. Božović je nakon sednice grupacije ovlašćenih uvoznika vozila i delova Privredne komore Srbije rekao da je resorna ministarka Zorana Mihajlović pokrenula pitanje cena i procedura kako bi se olakšalo građanima. Ministarstvo saobraćaja je pokrenulo pitanje cene usluge ispitivanja prepravljanja vozila naknadnom ugradnjom folije i očekujem da će tu biti smanjena cena, a izmenama i dopunama Zakona o bezbednosti saobraćaja očekujemo znatno jednostavnije postupke za sve prepravke, rekao je Božović Tanjugu. On je naveo da stakla mogu biti naknadno zatamnjivana folijama koje moraju biti atestirana, ali da stakla u ravni vozača ne smeju biti zatamnjivana više od 30%. Božović je podsjetio da je pravilnik koji to uređuje počeo da se primenjuje 8. oktobra na osnovu Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima iz 2009. dok je cena definisana uredbom iz 2013. godine. Prednje vetrobransko staklo ne sme biti naknadno zatamnjivano i takva vozila moraju proći proces ispitivanja iz razloga bezbednosti saobraćaja. Kako kaže, postignut je dogovor između asocijacije uvoznika i ugrađivača folija, tako da građani ne moraju da odlaze kod predstavnika proizvođača, već će na mestu gde ugrađuju folije moći da dobiju svu potrebnu dokumentaciju. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici podneće krivičnu prijavu protiv 69-godišnjeg vozača Forda zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja. On se tereti da je juče popodne u ulici Beogradski put u Subotici automobilom oborio biciklistu. Vozač bicikla, 74-godišnja žena, zadobila je teške telesne povrede opasne po život, od kojih je preminula u opštoj bolnici u Subotici. Uviđaj na mestu događaja izvršili su zamenik tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Subotici i policija. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodile su se tri saobraćajne nezgode. U jednoj saobraćajnoj nezgodi jedna osoba je poginula, dok je u dve saobraćajne nezgode pričinjena materijalna šteta. Pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici su u navedenom periodu imali 16 intervencija. A u cilju pripreme vozila za bezbednije učešće u saobraćaju, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije će u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila do 28. novembra sprovoditi preventivno-propagandnu akciju pojačane kontrole saobraćaja pod nazivom Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Osnovni cilj akcije je besplatna provera tehničke ispravnosti vozila kako bi se uočene nepravilnosti blagovremeno otklonile, a time ostvarili povoljni preduslovi za
za bezbedno odvijanje saobraćaja. Također, znatno bi se povećao stepen ispravnosti vozila na našim putevima. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na sve vlasnike da provere ispravnost svojih vozila i spremni dočekaju odvijanje saobraćaja u otežanim uslovima, kao što su sneg, kiša, poledica i slično. Po završetku ove akcije, pripadnici saobraćajne policije intenzivno će vršiti kontrolu tehničke ispravnosti svih vozila. Zbog učinjenih prekršaja i nepoštovanja pravila saobraćaja, prema vozačima bit će preduzete zakonom propisane mere. Teroristički napadi u Parizu, prema rečima turističkih radnika, odrazili su se na prodaju jesenjih i novogodišnjih aranžmana, koji uključuju posjetu evropskim prestonicama. Nešto slabije interesovanje vlada i za ski aranžmane, a među najtraženijim zimskim destinacijama i dalje su Kopaonik, Zlatibor i Jahorina. U turističke agencije Subotičani ovih dana najčešće ulaze zbog uplate aranžmana za letovanje u pred- i postsezoni. Građani sa kojima smo razgovarali kažu da ne bi odložili putovanje zbog straha od terorističkih napada. Među anketiranima najviše ipak ima onih koji žele da zimski odmor i predstojeće praznike provedu u toplom domu. Što bi se plašila? Nije uopšte problem putovanje. Ne bi, recimo posjetila Big Beach, to me ovako privlači, tako da, pogotovo sad pred praznike, tako da me ovi događaji ne bi mogli sprečiti. Ne, ove zime, hoćemo kući da budemo u toplom i to je to. Turistički radnici kažu da je primetno smanjeno interesovanje za aranžmane koji uključuju posjet u daljim evropskim prestonicama. Oni koji se ipak odlučuju za put biraju najčešće Beč ili Prag, za koji postoji polazak iz Subotice. Za 4 noćenja sa doručkom u Zlatnom gradu je potrebno izdvojiti 99 evra. I za zimske ski aranžmane građani najčešće biraju destinacije u našoj zemlji poput Kopaonika i Zlatibora. Sada u ovom periodu najčešće su interesovanja za leto 2016. predsezona. To su u septembru mesecu i u maju mesecu ovi jeftini paket aranžmani, ali ima interesovanja i za zimovanje, to je bilo već u septembru i početkom oktobra kada su bila sniženja do 40% za uplatu akontacije od 50% aranžmana. Sada samo čekamo sneg. Za 7 polupansiona u Jatovim apartmanima na Kopaoniku u jeku sezone po osobi je potrebno izdvojiti 220 evra. Ukoliko želite hotele sa 4 ili pak 5 zvezdica, aranžman vas može koštati 3 puta skuplje. Poreska uprava saopštila je da je na specijalnom portalu na kojem građani mogu da prijave uočene poreske nepravilnosti za nešto više od 3 meseca prispelo oko 1600 prijava. Kako se navodi na internet adresi www.poreskialarm.rs ili www.poreskialarm.gov.rs, građani najčešće prijavljuju neevidentiranje prometa preko fiskalne kase, neregistrovane delatnosti i nepravilnosti kod obračuna poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje. Dodaje se da je sredstvom poreskog alarma odnedavno omogućeno da se šalju fotografije objekta koji ne izdaju račune, odnosno ne poštuju propise, što građani najčešće rade, a moguće je slati i fotografije parafiskalnih računa, ali one stižu u manjem broju. Poreska uprava podsjeća da sve nepravilnosti u vezi sa neizdavanjem fiskalnih isečaka građani mogu prijaviti na sljedeće brojeve telefona 011 361 9900 ili 011 347 9061. A zbog radova na mreže sutra struje neće biti od 9 do 10 sati u Subotici u sljedećim ulicama. Jaša Ignjatovića od Dragutina Domjanića do kraja i Pačirski put broj 100. Od 9 do 11.30 deo Save Kovačević između Hrastove i Kireške, Hrastova brojevi 44, 46, 48 i Kireška broj 45A, 45B, 50. Od 10.30 do 11.15 Jovana Pačua
do Aksentija Marodića, Verušićka, između Beogradskog puta Jovana Pačua, Aksentija Marodića broj 42 i Starine Novaka broj 20. Od 10.40 do 12.20 Kninska, deo Viške između Ivangradske i Kninske i deo Beogradskog puta od broja 49 i 52 do Blaška Rajića. Od 13.15 do 14.15 Dragojla Jarnević od Marka Oreškovića do kraja, od 8 do 13 časova povremeno u naselju Palić ulicama Bele Bartoka, Trg Mađar Lasla, Zelengorska, Ferenca Lista sa okolinom zbog orezivanja stabala, od 9 do 10 časova na Paliću 51. Nova, 52. Nova i 53. Nova, od 9 do 12 u Bajmoku kraj Jug Bogdana od kućnih brojeva 28 i 31, deo Pačirskog reda od Jug Bogdana prema Savskoj, Gundulićeva, Đak Zvezdina, Savska, deo Kralja Tomislava od Zvezdine prema Zagrebačkoj, Sremska, Zagrebačka, deo Marka Oreškovića od Sunčane prema Zagrebačkoj, Dubrovačka, deo Trumbićeve od Omladinske prema Moše Pijade, deo Moše Pijade od JNA prema Maksima Gorkog, neparna strana, deo Ivelole Ribara od Bregovite prema Maksima Gorkog, deo Zrinske od Maksima Gorkog prema Bačićeve, Hrvatska, Bačićeva kratka, Subotička sa okolinom. Od 8 do 11 na Kelebiji, deo ulice Kajsija, od 9.30 do 11.30, Bačko Dušanovo Partizanska od broja 15 i 24 do kraja, Ivelole Ribara od broja 27 i 30 do kraja i kraj Petra Drapšina od 11 do 12 časova u Čantaviru, Bartog Bele, Moravska, početak Đule Grujača, Đure Salaja od do broja 15 i 22, Pionirska od broja 17 i 18 do kraja i deo Kanjiške u okolini. Slede sportske informacije. Ženski sport sve više donosi dobar rezultat kada je u pitanju naš grad. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak maksimalnim učinkom osvojile su jesenju titulu prvaka Srbije. U posljednjoj utakmici u ovoj takmičarskoj godini devojke Spartaka ugostile su nišku ekipu Mašinca. Rezultat od 5-2 sve govori kada je u pitanju ova sezona ženskog fudbalskog kluba Spartak. Kako za ekipu Spartaka, ove devojke daju veliki doprinos i kada obuku dres reprezentacije. Imamo u nedelju već skup sa reprezentacijom, igramo sa Bosnom 25. i onda putujemo za Belgiju gde igramo sa njima 30. Još nam fali da te dve utakmice rešimo onako nekako da što bolji rezultat uzmemo i mogu reći da je godina savršena. Odbojkašice Spartaka su u nastavku takmičenja Superlige na svom terenu ugostili sastav Jedinstva i Stare Pazove. Ova utakmica za domaće devojke bila je od velikog značaja, pre svega rezultatski, kako bi ekipa ostala u gornjem delu tabele, a sa druge strane i da se prekine loša tradicija kada su u pitanju mečevi protiv Jedinstva. Spartak, Jedinstvo i Stare Pazove 2:3. Čestitke mojoj ekipi na pobedi i ovo za nas znači mnogo, jer prvi put ove sezone mi smo danas nastupali u željenom sastavu sa komplet igračkim kadrom. Još uvek to nije onako kako bismo želeli, još uvek to nije prepoznatljiva igra naše kolegice Marije Jovanović koja je imala mnogo zdravstvenih problema, ali danas je nastupala i polako smo kompletirali, ja kažem, redove i utoliko nam znači ova pobeda. Ova je utakmica imala neki svoj kontinuitet i kvalitet za razliku od utakmice Spartak-Vizura gde su oscilacije bile neverovatne i gde je utakmica obilovala izuzetno veliki broj grešaka. I ovog puta smo mi napravili više grešaka od Jedinstva, ali to se podrazumeva na neki način, jer mi smo ekipa gde nosioci igre, tu mislim na naš primarski par, po pravilu prave velik broj grešaka u napadu i tu smo jednostavno takvi, to je karakteristika naše igre. Košarkaši Spartaka poraženi su u nastavku prve lige. Na parketu Hale Sportova subotički tim ugostio je sastav Novosadske Vojvodine. Nažalost, ekipa Spartaka kao i prošle sezone poražena je od istog rivala na svom parketu. Spartak Vojvodina 75:79. Po četvrtinama 22:19, 19:23, 13:20 i 21:17. Ekipa iz Novog Sada osvojila je bodove u dramatičnoj završnici meča. Posle poraza na svom terenu, Subotičani moraju da se okrenu narednim utakmicama ukoliko žele da dođu do zacrtanog cilja.
ja preuzimam apsolutnu odgovornost za ovu utakmicu i za ovaj poraz koji nas dovodi u jednu onako poprilično nezgodnu situaciju. To je jedna stvar, a druga stvar jeste da, pored svega ovoga što se dešavalo na terenu, jedino ne mogu da shvatim i jedino ne mogu da preuzmem odgovornost za karakter. Omašili smo 25 zicera, 25 pokušaja za dva, od toga ne preterujem ako kažem da je bilo negde oko 17-18. Odbojkaši Spartaka u nastavku takmičenja prve lige gostovali su ekipi Novog Sada. Subotički tim pobedio je maksimalnim rezultatom 3:0. Ekipu Igora Žakića očekuje novo iskušenje. Sutra, 24. novembra, u okviru Kupa Srbije, Spartak na svom terenu dočekuje superligaša ekipu Vojvodine iz Novog Sada. Utakmica će se igrati od 19 časova u hali sportova. Kup utakmica se ne igra svaki dan, tako da je to dobra prilika za igrače Spartaka da pokušaju da iznenade sastav Vojvodine, koja je favorit na papiru, ali to treba da opravdaju i na terenu. Definitivno ove godine najbolji tim poimence u Superligi. Oni su osvajači tog kupa prošle godine. Nama je definitivno čast da igramo sa ekipom kakva je Vojvodina i definitivno će, mislim da motiva neće faliti. Mislim da svi momci žele izuzetno da se nadmeću sa tom Vojvodinom, da vide gde su u odnosu na njih i da jednostavno jednom velikom borbom i pre svega jednom strašnom željom uđemo u utakmicu, odigramo koliko god možemo i što da ne, ako nam se ukaže prilika, možda čak i uradimo nešto više. Proteklog vikenda u Smederevu je bio održan stonoteniski turnir koji se ujedno boduje za rang listu Srbije uzrasta mlađih takmičara. Takmičar Spartaka Aleksandar Čokić osvojio je 3. mesto u kategoriji kadeta, a on se takmiči u konkurenciji mlađih kadeta. Mladi Čokić je trenutno prvi na rang listi Srbije za mlađe kadete i kadete, što još nikom nije pošlo za rukom. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno i suvo vreme, duvaće slab severozapadni veter. Minimalna temperatura 1 stepen, a maksimalna dnevna 4 stepena. Zadržava se nepovoljna biometeorološka situacija. Oprez se i dalje savjetuje osobama sa srčanim, cerebrovaskularnim i respiratornim tegobama. Glavobolja, bolovi u kostima i zglobovima i neraspoloženje su mogući kod meteoropata. U saobraćaju se preporučuje maksimalna opreznost. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Svečanim uručenjem građevinske dozvole ozvaničen je početak izgradnje sistema za upravljanje otpadom za 6 opština severa Vojvodine i grad Suboticu, za šta je Evropska unija opredelila više od 20 miliona evra. U okviru projekta Nasleđe pod lupom, Subotica je domaćin seminara posvećenog restauraciji i konzervaciji sinagoge. Subotica bi do kraja godine trebalo da dobije omladinski centar, čim grad i fizički preuzme dom vojske, sredstvima Ministarstva omladine i sporta, bit će finansirano osnivanje ovog centra. Teroristički napadi u Parizu prema rečima subotičkih turističkih radnika odrazili su se na prodaju jesenjih i novogodišnjih aranžmana, koji uključuju posetu evropskim prestonicama. Poštovani gledalci, bio ovo Infoblog. Ostanite i dalje uz Jueko televiziju.